U toku samo jednog dana, ekipa Zone sporta se na nekoliko lokacija na sportskim terenima tokom vikenda susrela sa predstavnicima gradske opštine Crveni krst zaduženim za omladinu i sport. Iz razgovora saznajemo da su prioriteti najmlađi sugrađani. Gradska opština Crveni krst, njen osnovni zadatak je približavanje mladima osnovnog školskog uzrasta, znači najveći deo posvećujemo sportskim, kulturnim, obrazovnim manifestacijama, rekreativnom sportu, školskom sportskom, a pre svega amaterskom sportu, jer na našoj teritoriji imamo veliki broj sportskih i kulturnih udruženja građana koja se vrlo uspešno bave i naš zadatak je da maksimalno pomognemo u skladu sa mogućnostima gradske opštine Crveni krst. Na teritoriji ove gradske opštine obitava veliki broj klubova. U prvi plan su nekako svojim rezultatima, ali i masovnošću iskočili mladi fudbaleri, karatisti i plesači. Na teritoriji gradske opštine Crveni krst imamo vrlo uspešne i fudbalske škole, krenuo bi od budućnosti Popovac pa preko Nacionala, imamo uspešne karate klubove koji rade sa mladima i nama je najveći cilj i prioritet opštine i projekat koji svo ovo vreme radimo od početka, znači non stop toku cele godine je aktivan, to je besplatni treneri, odnosno treneri koji će bez svoje nadoknade raditi sa decom na ruralnom području naše gradske opštine, jer kao što znate tamo ljudi žive od poljoprivrede i svaka pomoć od strane opštine, klubova bi dobro došla i na tom delu radimo. Iz te masovnosti u svim sportovima i aktivnosti tih fudbalskih škola, karate škola i drugih sportova, ne samo plesa, imamo te evropske i svetske rezultate koji za jednu opštinu kao što je gradska opština Crveni krst, koja je mala, mali broj stanovnika, ima 30.000 stanovnika, a veliku površinu je izuzetno dobre rezultate postižemo. Program Besplatni treneri biće nastavljen i u buduće kako bi svaki mališan na teritoriji ove gradske opštine bio u prilici da se oproba u nekom sportu. Ova ideja realizuje se sa velikim entuzijazmom i za sada daje rezultate.